Što se tiče epidemiološke situacije gripa na teritoriji Sremskog okruga, na osnovu rezultata nadzora, broj obolelih je na nivou uobičajenom za van epidemijski period. Broj obolelih od akutnih, odnosno incidencija obolelih od akutnih respiratornih infekcija je nešto viša u odnosu na prethodnu nedelju, a do sada nije potvrđena infekcija virusom gripa na teritoriji celog našeg okruga. Što se tiče aktuelne epidemiološke situacije malnih boginjaca teritoriji Sremskog okruga, od početka oktobra 2017. godine zbog pogoršane epidemiološke situacije na teritoriji cele zemlje, uveden je pooštren epidemiološki nadzor nad malim boginjama, a u ovom periodu, zaključno znači sa danas, registrovano ukupno 6 slučaja malih boginja, od kojih su 3 laboratorijski potvrđene na Institutu za virusologiju vakcine i serume Torlak. Obolele su 3 osobe nepoznatog vakcinalnog statusa ili nepotpuno vakcinisane protiv morbila, kao jedno dete starosti od 10 meseci. Po našim informacijama sve osobe se dobro osjećaju. Ono što je najbitnije je da su obolele osobe virusu morbila bile izložene van teritorije Sremskog okruga. Deo su epidemije prijavljene u Beogradu. Osobe sa teritorije našeg okruga sa kojima su oboleli stvarili kontakt u periodu zaraznosti su pod zdravstvenim nadzorom. Samo jedna osoba je bila hospitalizowana. U skladu sa predloženim merama Instituta za javno zdravlje Srbije, na teritoriji Republike Srbije pa i Sremskog okruga intenzivno se sprovodi vakcinacija svih nevakcinisanih i nepotpuno vakcinisanih osoba uzrasta od navršenih 12 meseci do navršenih 14 godina. Ono što bih želela da podsjetim da su male boginje izuzetno zarazno oboljenje koje se vrlo lako prenosi sa obolele neosjetljivu osobu. Vakcinacija protiv morbila je najefikasniji način da se spreči pojava i širenje bolesti.